Dragi naši, dobrodošli u još jedno izdanje Trend magazina. Pred početak svjetskog prvenstva u Kataru, Netflix je premijerno predstavio dokumentarni serijal FIFA Uncovered, koji govori o svim dešavanjima u krovnoj kući fudbala, koja je zbog korupcije dobila crveni karton. Dokumentarac od 4 epizode u trajanju od 50 minuta govori o historiji FIFA, a pokretač ove priče bila su hapšenja FBI-a koja su izvršena u Cirihu, u FIFA hotelu. Optužnica koja je podignuta protiv čelnika FIFA sadrži 47 tačaka, a tiče se korupcije i podmićivanja u organizovanom fudbalu, koje se odnose konkretno na reketiranje, financijske prevare, zavjere radi pranja novca u periodu od 20 godina, a vezane su i za organizaciju određenih svjetskih prvenstava, s akcentom na predstojeće u Kataru, za koje postoji sumnja da je kupljeno domaćinstvo. Dua Lipa oglasila se na društvenim mrežama kako bi naglasila da nikada nije planirala nastupiti u Kataru na otvorenju svjetskog fudbalskog prvenstva, koje počinje 20. novembra. Iggy Pop je objavio nove detalje o svom 19. solo albumu koji nosi naziv Every Loser. Ploča je predpremijerno predstavljena prošli mjesec objavom sirovog, energičnog prvog singla nazvanog Frenzy. Album stiže 6. januara preko Atlantika i Gold Tooth Recordsa, izdavačke kuće producenta Andrewa Watta. Frenzy uključuje all-star band u kojem su Watt, Duff McKagan iz Guns N' Rosesa i Chad Smith iz Red Hot Chili Peppersa, a riječ je o uvodnoj kompoziciji s albuma od ukupno 11 pjesama. Objavljen je prvi foršpan za novi dokumentarac o pjevačici Lizzo, koji prati njeno putovanje od djetinjstva do proboja kao poznate muzičarke. Film Love Lizzo prikazuje pjevačicu tokom njenih formativnih godina, a u samom foršpanu Lizzo govori da joj je nekoliko puta došlo da odustane, dok je s muzikom koju je stvarala bila vrlo blizu toga da ne postigne ništa. Rekla je i da su je maltretirali u školi jer je bila drugačija i slušala Radiohead. Premijera filma najavljena je za 24. decembar. Lizzo je istovremeno najavila i svoju evropsku turneju tokom februara i marta 2023. kada će u Evropi održati 15 koncerata. Nama najbliže nastupit će 2. marta u Milanu. Madonina kćerka Lourdes Leon, koja je ovo ljeto stupila na muzičku scenu sa pjesmom Lock and Key, objavila je svoj prvi album. Nakon prvog singla Lock and Key, koji je objavila ljetos, Madonina kćerka Lourdes Leon objavila je svoj prvi EP pod nazivom Go. Lourdes je nedavno u intervju za Vogue povodom svoje pjevačke karijere izjavila da je naporno radila kako bi odagnala iluziju razmažene bogate klinke. Ljudi misle da sam netalentovano bogato dijete koje je sve dobilo. Ali nisam. Sama sam financirala svoj put i upisala fakultet. Osim muzičke karijere, bavila se i modnim biznisom. Vlasnik Amazona Jeff Bezos poklonio je pjevačici Dolly Parton nagradu u vrijednosti od 100 miliona dolara. Jeff Bezos ovu nagradu dodjeljuje istaknutim ličnostima koje se bave humanitarnim radom i na taj način pomažu društvu. Naglasio je da je Dolly Parton žena velikog srca koja je vođena ljubavlju u svakom aspektu svog rada. Inače, ova pjevačica se odavno bavi filantropijom. Donirala je milion dolara Medicinskom centru Univerziteta Vanderbilt kako bi pomogla u razvoju vakcine protiv koronavirusa. Vlasnica je Dollywood, humanitarne organizacije koja pomaže u obrazovanju djece slabijeg materijalnog stanja. Bilo bi to sve za ovo izdanje Trenda. Hvala za pažnju i do gledanja.